Cilj projekta pod nazivom Noćno nebo Vojvodine i Bački Škuna kao nova turistička atrakcija jeste da upotrebi netaknuti potencijal regije Vojvodina-Bački Škun koji se ogleda u kvalitetu noćnog neba, prirodnim rezervatima i kulturnom nasljeđu kako bi ih razvio u nove turističke atrakcije ovog regiona. Pa konkretno će izgledati u tom smislu da smo mi sa naše strane zamislili da realizujemo praktično jednu mobilnu observatoriju. Znači, u ovim situacijama kada je nezgodno posmatrati noćno nebo iz gradskih sredina, da tom mobilnom observatorijom dođemo do upravo onih područja sa tamnim noćnim nebom, znači zaštićeni recimo prirodni rezervati kao što je recimo rezervat Zasavica ili oblasti na Fruškoj gori, i da u tom smislu zajedno sa posjetiocima ovih rezervata ili turistima koje bismo dovezli organizovanim prevozom omogućimo upoznavanje sa noćnim nebom, ali generalno i faunom i florom tih područja. Drugi aspekt projekta podrazumeva organizovanje astronomskih kampova i radionica koje bi ukazivale na problem svetlosnog zagađenja. Isto tako, kolege iz Mađarske bi realizovale ovaj projekat kroz izgradnju recimo biciklističkih staza, gdje bi duž staza bili postavljeni modeli solarnog sistema, i isto tako automatizovane observatorije za posmatranje sa područja gdje je tamno noćno nebo, i oni bi radili još dodatno izgradnju planetarijuma u Baji. Na realizaciji ovog projekta u naredne dve godine radit će naučni saradnici i profesori Prirodno-matematičkog fakulteta, kao i članovi astronomskih udruženja iz Novog Sada i Bačke Palanke, zajedno sa Fondacijom astronomske observatorije iz Baje u Mađarskoj. Sam početak rada na projektu, koji će biti finansiran sredstvima Europske unije u iznosu od oko 500.000 evra za oba partnera, planiran je početkom marta.